U okviru promoviranja škole Kur'ana časnog i učenja Hivza predstavljeno je odeljenje u Ribariću. Glavni imam džamije u Ribariću, ali koordinator iste, kaže da je cilj motivisanje polaznika ove škole kako bi se očuvala svijest o vjeri. Odziv je zaista bio dobar. Veliki broj polaznika škole Kur'ana se odazvalo. Ja s ovom prilikom zahvaljujem svim roditeljima koji su poslali svoju djecu da se podučavaju Allahovoj knjizi Kur'an i Kerimu. Znači, otprilike godinu dana neki koji su već u školi Kur'ana, a imamo neki novi, alhamdulillah, jako dobro napreduju. Ja sam jako zadovoljan sa njihovim rezultatima i uspjehom koji postižu. Jako su marljivi, dobro rade, dobra djeca, alhamdulillah, dobro slušaju, redovni su na nastavi, skoro, znači, da nema izostanaka, kako se zove, i što se tiče još, jako je bitno što su sva na namazu, znači kad je namaz i vrijeme namaza, sva su u džamatu na namaz zajedno skupa. Dakle, mogu da kažem da smo za ovu godinu dana postigli izuzetno dobre rezultate i djeca su dosta dobro, znači, savladala kuransko pismo, a i učenje Kur'ana i Kerima i tedvijska pravila. Škola Kur'ana časnog u Ribariću je raspoređena u dva dijela. Nova profesorica ove škole je ponosna na sve polaznike i nada se da će ih iz godine u godinu biti još više. Odjeljenje u kojem ja djelujem sastoji se od tri grupe. Prva grupa jeste grupa za učenje sufare, odnosno arapskog pisma. Druga grupa jeste za učenje teđvida i pravilnog učenja Kur'ana. I treća grupa jeste grupa za učenje Kur'ana na pamet. Što se tiče starosne dobi, ona je određena od 5 do 6 godina, sa tim da imamo izuzetak, polaznicu od 4 godine, koji nismo mogli uskratiti želju za školom Kur'ana časnog. Gornja granica nije određena. Imamo, dakle, osnovaca, srednjoškolaca, majki i hanuma. Također, najstarija polaznica ima 65 godina. Dakle, vrata škole Kur'ana časnog su otvorena za svakog onog ko želi da uči Allahovu dželešanu knjigu. Ono što ne mogu izostaviti jeste da pohvalim rad učenika. Također vidi se njihova želja i podsticaj njihovih roditelja da uče Allahovu dželešanu knjigu. Iz škole Kur'ana časnog poručuju da su vrata škole otvorena za svako ko želi da uči Allahovu dželešanu knjigu. Sva odjeljenja koja djeluju u okviru škole Kur'ana časnog bit će promovirana u narednom periodu sa ciljem važnosti učenja Kur'ana, ali i učenja o islamu.